Ovaj čovek važi za jednu od najuticajnijih političkih figura u svetu. On je najmlađi od 3 sina nekadašnjeg severnokorejskog vođe Kim Jong-ila i njegov naslednik na tom položaju. Po objavljivanju smrti njegovog oca, državna televizija ga je proglasila za velikog naslednika. Povezuju ga sa raznim čudnim i misterioznim događajima. Vrhovni je komandant Korejske narodne armije i vrhovni lider Severne Koreje. Predstavljamo vam Kim Jong-una, diktatora sa oštrim nuklearnim zubima i lidera koji pleše na ivici haosa. U nastavku ćete saznati kako je izgledalo njegovo odrastanje, život pod lažnim imenima i sam put ka vrhu političke scene. Kakvi su mu planovi sa nuklearnim naoružanjem, koliko je moćan, šta sve posjeduje i ko je zapravo ovaj kontroverzni lider o kojem govori ceo svet. Mediji i vlasti Severne Koreje su naveli da je Kim Jong-un rođen 8. januara 1982. godine, ali južnokorejski obaveštajni zvaničnici veruju da je stvarni datum godinu dana kasnije. Smatra se da je Kimova zvanična godina rođenja promenjena iz simboličkih razloga. 1982. obeležen je 70. rođendan njegovog dede Kim Il-sunga, a 40 godina nakon zvaničnog rođenja njegovog oca Kim Jong-ila. U izveštajima se 2024. godine navodi da je Kim proslavio svoj 40. rođendan, a njegova godina rođenja je 1984. Kim Jong-un je drugo od 3 dece, Ko Jong-huija i Kim Jong-ila. Unuk je Kim Il-sunga koji je bio osnivač i vodio je Severnu Koreju od njenog osnivanja 1948. do svoje smrti 1994. godine. Zanimljivo je da je Kim prvi lider Severne Koreje koji je rođen kao severnokorejski državljanin, jer je njegov otac rođen u Sovjetskom savezu, a deda je bio rođen tokom japanskog kolonijalnog perioda. Sva deca Kim Jong-ila živjela su u Švajcarskoj, kao i njihova majka, a prebivalište im je bilo u Ženevi. Kim Jong-un je pohađao privatnu međunarodnu školu u Bernu, u Gimlingenu, u Švajcarskoj pod lažnim imenom Joel Pak od 1993. do 1998. godine. Bio je veoma stidljivo i mirno dete. Važio je za dobrog druga i bio je dobar đak, dok se u slobodno vreme bavio košarkom, prema kojoj gaji ljubav i dan danas. Još tada je pokazivao moć vešte komunikacije i moći, pa je tako pored sebe uvek imao najstarije učenike iz škole i društvo koji su mu bili maltene kao telohranitelji. Također, zajedno sa njim, istu školu je pohađao i njegov stariji brat Kim Jong-chul. Nakon te pohađao je školu u Konisu, u blizini Berna, isto pod lažnim imenom Pak-un, od 1998. do 2000. godine, kao sin zaposlenog u ambasadi Severne Koreje u Bernu. Vlasti su potvrdile da je u tom periodu školu pohađao severnokorejski učenik iz Severne Koreje. Kim je u toj školi prvo bio u specijalnom odeljenju za decu koja su pričala strani jezik, a kasnije pohađao redovnu nastavu da bi iznenada u jesen 2000. godine napustio školu. Sav ovaj period Kimovog života veoma je tajnovit, jer je, kao što ste primetili, sve vreme u Švajcarskoj boravio pod lažnim imenom. U aprilu 2012. godine izašli su na videlo novi dokumenti koji ukazuju da je Kim Jong-un živeo u Švajcarskoj od 1991. do 1992. godine, ranije nego što se mislilo. Naime, jedna poznata laboratorija za anatomsku antropologiju Univerziteta u Lionu uporedila je Kimovu sliku snimljenu u školi 1999. sa njegovom slikom iz 2012. godine i zaključila da lica pokazuju usklađenost od 95%, što dovodi do zaključka da se radi o istoj osobi. Pojedini analitičari ističu da je Kim Jong-un pohađao univerzitet, odnosno vodeću školu za obuku oficira u Pjongjangu od 2002. do 2007. godine. Kim posjeduje 2 diplome,
jednu iz fizike, a drugu kao oficir vojske. U moru sumnjivih i zanimljivih događaja koji se vezuju za ovog čoveka navodi se to da su početkom 2018. godine prema izveštaju uticajne novinske agencije Reuters Kim i njegov otac koristili falsifikovane pasoše koje je navodno izdao Brazil i datiraju iz 1996. godine radi podnošenja zahteva za vize u različitim zemljama. Oba desetogodišnja pasoša imaju pečat sa natpisom Brazilske ambasade u Pragu. U pasošu Kim Jong-una zabeleženo je ime Josef Pfag i datum rođenja 1. februar 1983. godine. Kimov najstariji polubrat, Kim Jong-nam, je bio dugo smatran glavnim kandidatom za naslednika njegovog oca na čelu Severne Koreje. Međutim, 2001. godine, zbog falsifikovanog pasoša prilikom ulaska u Japan, proteran iz zemlje. Kako to uglavnom biva kada su u pitanju borbe za velike pozicije, Kim Jong-nam je misteriozno i iznenada ubijen na međunarodnom aerodromu u Maleziji 16. februara 2017. godine. Sumnja se da su ubistvo izvršili severnokorejski tajni agenti. Međutim, ko je nalogodavac nije otkriveno ni do dan danas, iako neki sumnjaju da je to upravo bio Kim. Ljudi koji su bili bliski porodici su tvrdili da je Kim Jong-il, njihov otac, oduvek favorizovao više svog najmlađeg sina Kim Jong-una nego starijeg sina. Kim Jong-un, o kome danas govorimo, je više podsjećao na svog oca, dok je stariji sin bio nekako feminizovan i mekan po rečima njihovog oca. Pored oca, također i svi ostali su se složili da je bolje da vlast preuzme Kim Jong-un, jer posjeduje odlične fizičke predispozicije, veoma je inteligentan i nikad ne priznaje poraz. 15. januara 2009. godine jedna južnokorejska novinska agencija je izvestila da je Kim Jong-il imenovao Kim Jong-una svojim naslednikom. BBC je u martu 2009. godine javio da se Kim Jong-un nalazi na listi kandidata za poslanika u Narodnoj skupštini, ali mu je kasnije dodeljena pozicija u Nacionalnoj komisiji za odbranu, koja predstavlja ogranak severnokorejske vojske. Još tada su svi pretpostavili da će Kim Jong-un naslediti svog oca na čelu Korejske radničke partije. Krajem septembra 2009. godine su ga povezivali sa potopom broda Cheonan i bombardovanjem Yenpyonga kako bi učvrstio svoj položaj u vojsci i tako omogućio što lakšu proceduru prelaska vlasti sa oca na njega. Krajem 2010. godine, tačnije u septembru, dodeljen mu je čin generala u severnokorejskoj vojsci. Zatim je nedugo nakon toga, u decembru iste godine, postavljen za predsjednika Centralne vojne komisije i postao član Centralnog komiteta Radničke partije. Tokom proslave 65-godišnjice Radničke partije, viđen je zajedno sa ocem, što je jasno nagoveštavalo da će on postati novi vođa Severne Koreje. Taj događaj su propratili svi svetski mediji, upravo iz tog razloga. Postoji glasine da je početkom 2011. godine uklonio veliki broj svojih rivala, kako bi što lakše obezbedio podršku i stigao do vrha. Međutim, ne postoje zvanični dokazi za bilo šta od toga, ili što bi mi rekli, pojeo vuk magarca. Kim Jong-il je umro 17. decembra 2011. godine. I Kim je odmah nakon toga, 24. decembra, javno proglašen za vrhovnog komandanta Korejske narodne armije. Mlad i neiskusan, sa svega 30 godina, preuzeti tako odgovornu i veliku poziciju bio je pravi izazov. Mnogi svetski analitičari i političari su bili skeptični povodom toga. Međutim, ambiciozan i samouveren, Kim je punim gasom nastavio tamo gde je njegov otac stao. Krajem marta 2012. godine Kim Jong-un je proglašen doživotnim generalnim sekretarom Radničke partije Koreje, a nakon toga i prvim sekretarom. Malo kasnije, u aprilu iste godine, je imenovan predsjedavajućim Nacionalne komisije za odbranu i samo par dana nakon ovih dodjela i funkcija održao je i svoj prvi javni govor.
Novim funkcijama i unapređenjima ni ovdje nije bio kraj, već je u junu 2012. godine unapređen u čin maršala Korejske narodne armije, što je ujedno i najviši aktivni čin u vojsci. Ovu odluku su donijeli Centralni komitet i Centralna vojna komisija Koreje. Zatim je 2014. godine izabran za novog predsjednika Nacionalne komisije za odbranu, a u junu 2016. postaje predsjednik Komisije za državne poslove. Titula za titulom, korak po korak, kroz vrata koja mu je otac otvorio, Kim se sigurno probijao ka vrhu, ne samo korejske, već i svetske politike. Kim Jong-un je zvanično član takozvanog trijumfata, koji upravlja Severnom Korejom, a koji između ostalog sačinjavaju predsjednik parlamenta i premijer države. Sva trojica igraju važne uloge u vođenju zemlje i svako od njih trojice je zadužen za jednu oblast. Naime, Kim Jong-un upravlja vojskom, premijer Kim Jae vodi vladu i bavi se nacionalnim poslovima, dok je predsjednik parlamenta Choe Ryong-hae zadužen za diplomatiju. Kim je napravio velike promjene u zemlji i Koreja je od njegovog dolaska znatno uznapredovala na svakom polju. Iako je Koreja sada poput totalitarne komunističke zemlje, stanovnici su zadovoljni i srećni. Kim je na samom početku svoje vladavine jasno stavio do znanja svima da će uveliko raditi na proširenju i poboljšanju nuklearnog naoružanja, pored ekonomskog napretka koji mu je također glavni prioritet. Samo u periodu od 2013. pa sve do septembra 2017. godine izvedeno je preko 80 raketnih proba. Sama izjava Kima u decembru 2015. godine potvrđuje njegov plan i viziju kada je nuklearno oružje u pitanju, a izjava je glasila ovako. Severna Koreja je država koja posjeduje moćno nuklearno naoružanje i tek će ga poboljšati i unaprediti. I spremni smo svakog časa da detoniramo A bombu i H bombu kako bi odbranili svoj suverenitet i dostojanstvo nacije. U svom govoru povodom nove godine 2. januara 2017. godine Kim Jong-un je rekao da je zemlja u posljednjoj fazi priprema za probno ispaljivanje interkontinentalne balističke rakete. Severna Koreja je 4. jula zaista izvela prvi javno najavljeni test svoje rakete pod nazivom Hwasong-14, koji se poklopio sa proslavom Dana nezavisnosti u Americi. Zatim su nastavili sa testovima i u septembru izveli svoj 6. nuklearni test, a onda u novembru testirali još bolju i noviju verziju Hwasong rakete pod nazivom Hwasong-15, koja teoretski ima sposobnost da dopre do bilo kog mesta u Americi. Kao odgovor, Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija je doneo niz sankcija Severnoj Koreji zbog njenog nuklearnog programa i raketnih testova. Procenjuje se da Severna Koreja posjeduje između 40 i 60 bombi, uključujući i vodonične bombe. Do 2022. politički stav Severne Koreje je bio da nuklearno oružje nikada neće biti zloupotrebljeno ili korišćeno kao sredstvo za preventivni napad. Ali ako postoji bilo kakav pokušaj napada na teritoriju i suverenitet Severne Koreje, nuklearno oružje će biti najvjerovatnije upotrebljeno. Međutim, od 2022. godine su taj stav promijenili i on sada glasi da ukoliko dođe do napada na teritoriju Koreje ili eventualnog napada na najviše rukovodstvo i vlast, nuklearni napadi na neprijatelja će biti automatski pokrenuti. Pored toga, novi zakon ukazuje da bi, ako je Kim Jong-un mrtav, ovlašćenje za nuklearne udare prešlo na višeg zvaničnika, odnosno njegovog zamjenika. Što se tiče spoljnih poslova, Severne Koreje sa najvećim silama sveta pod vođstvom Kim Jong-una jako su rezervisani i oprezni. Na primjer, odnosi između Severne Koreje i Rusije su tradicionalno bili umereni, ali se s vremenom poboljšavaju. Putinova administracija pokazuje interesovanje za stabilnost na Korejskom poluostrvu, ali su ekonomska pitanja i odnosi sa drugim velikim silama, poput Kine i SAD-a, često ključni faktori u dinamici odnosa sa Severnom Korejom.
Sa Kinom također održavaju dobre odnose, često se oslanjajući na Peking kao svog glavnog saveznika i ekonomske podrške. Ovi odnosi imaju istorijske korene još iz Korejskog rata od 1950. godina. Međutim, iako postoji saveznički odnos, Severna Koreja nije u potpunosti nezavisna u odlukama, a kineski uticaj može služiti kao kontrolni mehanizam nad Severnom Korejom. Najnapetije je u odnosima sa Sjedinjenim Američkim Državama, posebno u vezi sa nuklearnim programom Severne Koreje, kao što smo maločas objasnili. Kim Jong-un nasledio je tenzije koje su prethodile njegovom preuzimanju vlasti. Različite administracije u SAD-u pokušavale su pristupiti Severnoj Koreji s različitim strategijama, ali problemi u vezi sa nuklearnim oružjem, raketama i ljudskim pravima ostaju glavne tačke sukoba. Tokom Kimove vlasti došlo je do istorijskih sastanaka sa američkim predsjednicima. Na primjer, sastanak sa Donaldom Trumpom u Singapuru 2018. godine, kao i drugi sastanci, predstavljaju pokušaje dijaloga i smanjenja napetosti, ali nisu doveli do značajnih dugoročnih promjena u odnosima između ove dve zemlje. Lični život i lifestyle ovog intrigantnog lidera je tek priča za sebe. Naime, magazin Forbes je Kima rangirao kao 36. najmoćniju osobu na svijetu u 2018. godini. Pre par godina, južnokorejska i američka policija je otkrila imovinu i bankovne račune u vrednosti od preko 5 milijardi dolara, koje kontrolišu Kim Jong-un i njegova porodica. Ova imovina je pronađena na više od 200 stranih bankovnih računa, koji se nalaze širom svijeta u zemljama uključujući Austriju, Lihtenštajn, Rusiju, Singapur i Švajcarsku, dok se najveći broj računa nalazi u Kini. Popularni američki list Business Times objavio je da Kim ima preko 17 luksuznih palata širom Severne Koreje, flotu od 100 luksuznih automobila, privatni avion i jahtu od 30 metara. Popularni košarkaš Dennis Rodman je jednom prilikom posjetio privatno ostrvo Kima i tom prilikom izjavio da je to mesto kao raj na zemlji i da je Kim jedini na tom ostrvu. Kada je reč o njegovom porodičnom životu, na tu temu se jako malo zna i sve informacije vezane za njegovu decu i suprugu su dobro sakrivene od očiju javnosti. Naime, ono što je dostupno javnosti i što se zna, Kim je oženjen sa Ri Sol-ju, koja ga uvek prati na svim javnim nastupima. Njih dvoje su se venčali 2009. godine, a 2010. su dobili sina o kojem se ništa ne zna. Par godina kasnije, tačnije 2013. dobili su ćerku Ju Ae, koju je Kim i javno prikazao i vodio na javne događaje i nastupe, dok se o trećem detetu, kao i o prvom, maltene ništa ne zna. Kao i sve ostalo, vezano za ovog čoveka, prekriveno je velom misterije, pa tako i njegovo zdravstveno stanje, koje nije baš sjajno, a sam Kim je imao nekoliko kritičnih perioda tokom svoje vladavine, kada je bio toliko loše da se uopšte nije pojavljivao u javnosti, i čak po nekoliko dana. Kao na primjer kada se nije pojavljivao u javnosti 6 nedelja u septembru i oktobru 2014. godine. Državni mediji su tada objavili da se nalazio u teškom zdravstvenom stanju i da ima problema sa hipertenzijom i dijabetesom. Također je poznato da je strastveni pušač i da uživa u najskupocenijim tompusima i generalno cigaretama. Pored ovoga, zanimljivo je i to da je navodno osnovao grupu pod nazivom Kipudžo, koja broji preko 2000 žena i devojaka u svrhu pružanja zabave za visoke zvaničnike i ugledne goste. Ovo nikada nije zvanično potvrđeno, ali postoje intervjui i izveštaji Severnokorejaca koji su bili članovi te grupe. Zbog svoje reputacije i moći, Kim Jong-un često je na meti neprijatelja, pa pored sebe uvek ima najbolje moguće obezbeđenje i ljude koji ga čuvaju. A to kako čuvaju Kim Jong-una možete pogledati na našem kanalu u videu o kome smo detaljno sve objasnili o njegovom ličnom obezbeđenju. Video možete pronaći ispod u opisu ovog videa. Kim Jong-un je ozbiljno zakoračio u svetski politički milje i njegovo vreme tek dolazi, jer ovakvi lideri ne prezaju ni od čega i sve će dati da očuvaju vlast i moć.
Nadam se da smo obuhvatili sve zanimljivo što se tiče ovog čoveka. Ukoliko smo nešto propustili, napišite dole u komentarima da dalje diskutujemo i ostavite obavezno bilo kakav komentar. Da li vam se sviđa način na koji radimo ili bilo šta slično. Lajkujte video, puno bi pomoglo, i podelite video na ostale društvene mreže. Pretplatite se ako ste novi i bacite pogled na naše ostale klipove. Hvala na gledanju i pozdrav!